Volim pisat, volim se nekako nek izražavati još grafički, odnosno kroz fotografiju. I u posljednje vrijeme to je fokus AI, generiranje tih slika putem AI-a i videa. Najfascinantnije mi je ono što zapravo volim raditi u životu je promatrati. I u tom promatranju zapravo dolaziti do novih ideja, dolaziti do potrebe u sebi za nečim, znači za nekim dokumentarnim serijalom, za dokumentarnim filmom, za ne znam, igranim filmom ili za bilo čim što me još zanima kroz to promatranje.